U Srbiji na ivici apsolutnog siromaštva živi 7% stanovništva, dok se prema nekim procenama u našoj zemlji dnevno baci nekoliko miliona kilograma hrane. Kampanja Spasimo hranu, spasimo humanost ima za cilj da ukaže na ovaj disparitet i utiče na povećanje svesti o problemu bacanja hrane i nedovoljne donacije. Ovoj akciji fondacije Ana i Vlade Divac pridružilo se i 7 banaka hrane u Srbiji, udruženih u krovnu Federaciju banaka hrane. I ovdje u vašem gradu mi imamo 10. oktobra veliku jednu akciju, 9. i 10. ja se izvinjavam. Predstojeći vikend. Naravno, gdje pozivamo sve vaše gledalce i sve ljude koji imaju bar i malo empatije prema ljudima koji su u problemu, da se priključe. Ova humanitarna akcija biće sprovedena u saradnji sa Lidlom tokom vikenda širom Srbije, pa tako i u našem gradu. U svim prodavnicama Lidla će se organizovati prikupljanje pomoći. Imaćemo volontere u svim prodavnicama, znači kupci će moći da dobiju pri ulasku u Lidl flajere sa uputstvima šta mogu da doniraju. Ta hrana će biti upućena najugroženijima. Ali mogu odmah da je tu i ostave kad je kupe. Da, postoje korpe gdje će oni ostavljati to, mi ćemo to beležiti i proslediti dalje. Fondacija Ana i Vlade Divac predvodi koaliciju za dobročinstvo koja okuplja vodeće društveno odgovorne organizacije, a koja uz podršku USAID-a realizuje projekat za unapređenje okvira za davanje, kroz koji se bore i za unapređenje međusektorske saradnje sa ciljem da pomognu građanima Srbije u različitim segmentima. Također zalažemo se za unapređenje našeg zakonskog okvira za doniranje kako sa strane kompanija, tako i sa strane davanja od strane naših građana, ali i građana iz dijaspore. I također bavimo se promocijom filantropije, dobrih primjera davanja i razvojem kulture davanja u našem društvu, s obzirom da naša zemlja ima jako bogatu filantropsku tradiciju, tako da se trudimo i da nju probudimo. To je prema njegovim rečima bio i motiv da 2018. ustanove Nacionalni dan davanja, koji se obeležava 9. oktobra, na dan rođenja našeg velikog naučnika i filantropa Mihajla Pupina.